zaista mi je veliko zadovoljstvo što sam danas dobio poziv da prisustvujem ovako, ja bih rekao, jednom važnom događaju. I na samom početku hoću da se zahvalim celokupnoj redakciji i menadžmentu portala e-Kapija na ovom pozivu, ali i na dosadašnjoj više nego uspešnoj saradnji koju imam. Prihvatio sam ovaj poziv sa velikim zadovoljstvom, ne samo zbog lepog povoda nagrade, već zbog činjenice da se radi o vodećem poslovnom portalu u regionu i rekao bih jednoj od retkih oaza dobrih vesti danas. Srbija je poslednjih godina postala lider regiona u privlačenju direktnih investicija i siguran sam da sinergija sa ovako odgovornim medijima može doprineti samo daljoj popularizaciji ideje ulaganja i održivog razvoja u našoj zemlji. U uslovima najteže finansijske krize koju moderni svet pamti, Srbija je ostala usamljena oaza u regionu jugoistočne Evrope iz koje su dolazile jedine dobre vesti o aktivnostima stranih investitora. Brendovi poput Fijata, Siemensa, Benettona, Boscha, Continentala ili Swarovskog su dodatno etablirali našu zemlju kao dobru destinaciju za biznis. Ono što je dodatni pokazatelj da je neka destinacija dobra za investiranje jesu novi planovi investitora koji već posluju u zemlji. Kompanije poput Golden Lady-a, Pompeje, Gorenja ili Jure odlučili su se za investiranje u Srbiji i to ne jednom, već više puta, neki od njih čak i 4. Ipak, najveći heroji biznisa u ovo turno vreme su naši domaći investitori zbog kojih smo se danas i okupili. Borba za očuvanje svakog radnog mesta je bila zajednički prioritet države i privrede, a domaći investitori koji su imali smelosti i viziju da dalje ulažu i razvijaju svoje poslove kreirajući nova radna mesta predstavljaju istinsko blago ove zemlje. Rekao bih da su oni jedna od retkih reprezentacija ove zemlje koja ravnopravno igra tržišnu utakmicu sa svetskim liderima. A igra se sa šampionima i to je osnovni preduslov da i vi budete šampioni u svom regionu, što Srbija sigurno i predstavlja kada je u pitanju privlačenje direktnih investicija. Mi u Sjebi se sa posebnom pažnjom odnosimo prema domaćim investitorima, pomažući u njihovom inicijalnom rastu, organizujući posete stranim tržištima i sajmovima, uspostavljajući kontakte sa strateškim partnerima i na kraju stimulišujući njihovo zapošljavanje finansijskim grantovima. Ja uvek ponosno ističem činjenicu da 60% korisnika programa finansijske podrške investitorima čine upravo domaće kompanije. Po pravilu domaći investitori su i veliki izvoznici. Povećanje njihovih proizvodnji ovde znači osvajanje nekih novih tržišta u inostranstvu, veći priliv deviznog kapitala, kao i smanjenje spoljno-trgovinskog deficita. Dodatno, njihovi proizvodi koji mogu da budu kvalitetni i konkurentni kao oni inostrani, doprinose etabliranju i repozicioniranju Srbije kao proizvodne lokacije. Domaći investitori su ti koji u zemlju unose i moderne principe menadžmenta, nove tehnologije i društveno odgovorno poslovanje, pa samim tim doprinose i edukaciji i modernizaciji cele srpske ekonomije. Prošla godina je kod nas imala izrazito krizni, ali i izborni karakter, pa je tonus realizacije investicija pao ispod proseka. Zato smo u ovu godinu ušli sa ciljem da taj nedostatak nadoknadimo i vratimo se na nivo investicija koji smo držali ranije. Najavljeni poslovni projekti na kojima Sjepa radi, kao i potpisani memorandumi, daju nam osnov da budemo aktivni.